Porast broja pregleda u dečijoj COVID ambulanti. Samo u martu do sada pregledano 214 dečaka i devojčica, trećina pozitivna na virus. Još 22 osobe u Prijepolju pozitivne na COVID-19. Podaci su Zavoda za javno zdravlje Užice. I dalje raste broj pregleda u COVID ambulanti Prijepoljskog doma zdravlja. U Srbiji od posledica infekcije preminule 32 osobe, dok je zabeleženo skoro 5.500 novih slučajeva infekcije. Nesanitarna deponija Duboki potok u Druglićima, gde komunalni otpad odlažu opštine Prijepolje, Priboj i Nova Varoš, trebalo bi da dobije čuvara, ulaznu rampu i video nadzor. Raspisana javna nabavka za izradu projektno-tehničke dokumentacije za rekonstrukciju i izgradnju vodovoda u Kolovratu, Jabuci, Kamenoj Gori, Hisardžiku i Aljinovićima. Prijem u Sportski savez Srbije i situacija u prijepoljskom sportu bile su glavne teme konferencije za medije koju je u obnovljenim prostorijama održao generalni sekretar Sportskog saveza Prijepolje Luka Šuljagić. U četvrtak oblačno i kišovito vreme, maksimalna dnevna temperatura do 5 stepeni. Pratite vesti televizije Forum, ja sam Aleksandar Minić. Broj pregleda u dečijoj COVID ambulanti Prijepoljskog doma zdravlja poslednjih dana se značajno povećao u odnosu na prethodni period. Od početka marta pregledano je 214 dečaka i devojčica, od kojih je trećina imala pozitivan test na koronavirus. Pre godinu dana oformljena kao izolaciona jedinica, a od novembra prošle godine adaptirana dečija COVID ambulanta u Prijepolju, samo od početka godine primila je više od 500 dečaka i devojčica koji su imali neki od simptoma COVID-19. U ovoj ambulanti poslednjih dana beleži se porast broja dece sa respiratornim tegobama. U januaru mesecu imali 131 pregled u našoj COVID ambulanti, u februaru mesecu bilo je 209, a evo već u martu mesecu, znači do današnjeg dana imali smo 214 pregleda u COVID ambulanti. Znači ovde se prosto vidi da imamo taj trend porasta dece koje se javljaju za preglede u našoj COVID ambulanti. Znači ima i dece koje su imale upale pluća i to, ali naravno taj broj je znatno manji. Mnogo je veći broj dece koji su imali blage respiratorne tegobe, da to bude povišena temperatura, mislim da to bude kašalj, sekrecije iz nosa ili čak možda bude samo upala grla ili čak propraćena čak i nekom ospom na koži, tako da uvek kad se sada javljaju dece, uvek se može smatrati da su COVID pozitivni dok se ne dokaže suprotno. Na pružanju medicinske usluge najmlađim COVID i non-COVID pacijentima angažovani su doktori i sestre iz pedijatrijske službe. Naših 6 pedijatrijskih timova rade tako da svi pacijenti se javljaju svom izabranom lekaru, daju anamnezu, a onda izabrani lekar zakazuje termin, silazi u COVID prostor sa sestrom i obavlja pregled svog deteta. Tu se obavi i uzimanje uzoraka krvi i testiranje na SARS-CoV-2. Na taj način mi zbrinjavamo decu u našoj COVID ambulanti. Šta smo naučili godinu dana nakon početka epidemije? Vidimo da nam je ovaj virus i posle godinu dana dosta nepoznat, da imamo, mislim, iznenađujućih nekih simptoma koji se javljaju. Uvek je jako bitno, znači, klinička slika deteta i laboratorijski rezultati gde nekad lekar može da postavi maltene dijagnozu da je dete COVID pozitivno, iako možda u tom nekom prvom trenutku je brzi antigeni test negativan. I uvek ponavljamo, znači, da je jako bitna maska, da je jako bitna distanca, da je jako bitna higijena, znači pranje ruku onih 20 sekundi, da to nikad ne zaboravimo. Šta smo naučili? Zapravo u celoj ovoj jednogodišnjoj priči naučili smo da moramo da vodimo računa svako o svom zdravlju, da moramo čuvati sebe, da ove maske, ta distanca, sve ovo što nam govore već godinu da zaista mora da se primenjuje. Prelazak na online nastavu srednjoškolaca i starijih osnovaca jedna je od mera kriznog štaba koja je već dve sedmice na snazi, dok je najavljeno da bi i đaci od 1. do 4. razreda osnovne škole mogli da pređu na nastavu od kuće od sledeće sedmice. Naše sagovornice podržavaju ovu odluku jer kažu da, iako uglavnom imaju blage simptome, deca su veoma dobri prenosioci infekcije.
Prema najnovijim podacima Zavoda za javno zdravlje Užice, u Prijepolju je u poslednja 24 sata prisustvo koronavirusa potvrđeno kod 22 osobe, što je najviše u jednom danu još od 3. januara, kada je registrovan isti broj inficiranih. Na teritoriji Zlatiborskog okruga u istom vremenskom periodu registrovano je 179 novih slučajeva infekcije. Broj inficiranih koronavirusom u Prijepolju raste iz dana u dan. Sve je više onih koji se javljaju na pregled u COVID ambulantu Prijepoljskog doma zdravlja, koja je sa radom počela 16. marta prošle godine. Tokom jučerašnjeg dana čak 123 osobe su zatražile pomoć lekara. Njih 44 se lekarima javilo prvi put, dok je 79 osoba obavilo kontrolni pregled. Nažalost, opet imamo povećanje broja pregleda. Uvidom u dnevne izveštaje iz COVID ambulante za odrasle i razgovorom sa koordinatorkom COVID ambulante za odrasle, vidimo da se broj pregleda doktorkom Hasanagić, vidimo da se broj pregleda opet povećava, nažalost, i nažalost ona tendencija pada prvih pregleda u odnosu na kontrolne, vraća nam se opet da se broj prvih pregleda povećava, što zapravo govori da opet imamo povećan broj zaraženih, odnosno bolesnih. Da je epidemiološka situacija u Prijepolju nepovoljna, pokazuju podaci da je od početka marta pozitivan nalaz na COVID-19 dobila 231 osoba, dok je za godinu dana ukupno registrovano 2212 slučajeva infekcije. Od gradova i opština u Zlatiborskom okrugu najviše novozaraženih ima u Užicu i Arilju. U Priboju je u poslednja 24 sata registrovano 9, a u Novoj Varoši 6 novih slučajeva infekcije. U COVID bolnici u Priboju prema najnovim podacima nalaze se 74 pacijenta. Posle dužeg vremena nema osoba na respiratorima. U izolacionom odeljenju opšte bolnice Prijepolje smeštena su 4 pacijenta, dok je u privremenim bolnicama i zdravstvenim ustanovama na teritoriji Zlatiborskog okruga ukupno hospitalizovano 436 osoba. Prema najnovijim podacima Ministarstva zdravlja u Srbiji je od poslednjeg preseka testirano 18.288 osoba. Na koronavirus pozitivno je njih 5.446, dok su bitku sa koronavirusom izgubile još 32 osobe, ukupno 4.810 od početka epidemije. Na bolničkom lečenju je 4.859 osoba, dok je na respiratorima 209 pacijenata. Održavanje i saniranje nesanitarne deponije Duboki potok u Druglićima, koje je do juna u nadležnosti javnog komunalnog preduzeća LIM, zahtevalo je raspisivanje javne nabavke vredne oko 4,5 miliona dinara, koju je objavilo javno komunalno preduzeće LIM. Na sastanku predsjednika opština Prijepolje, Priboj i Nova Varoš i direktora javnih komunalnih preduzeća dogovoreno je da se na zajedničkoj deponiji angažuju radnici na dežurstvu, kao i da se ugradi rampa za kamione i kamera za videonadzor. Zajednička lokacija za odlaganje komunalnog otpada opština Priboj i Nova Varoš, nesanitarna deponija Duboki potok u Druglićima, od novembra 2020. godine je lokacija na koju i opština Prijepolje deponuje svoj otpad nakon zatvaranja deponije Stanjevine. Od tada značajno su se uvećale količine komunalnog otpada koji se svakodnevno ovde odlaže, što zahteva i veći rad na održavanju deponije. Upravo je to bila tema sastanka u opštini Priboj, kome su prisustvovali predsjednici opština i direktori komunalnih preduzeća. Dogovoreno je da od petka, znači na deponiji u Dubokom potoku, bude znači prisustvo stalno dežurstvo ljudi. Ostaje da se dogovorimo kako i na koji način će to da bude. Danas naši ljudi postavljaju rampu, znači koja će posle završetka smene naših vozila biti zaključana i od petka će najvratnije biti postavljena i najmanje jedna kamera koja će snimati ulaz u deponiju. Mi mislim da ćemo na ovaj način sprečiti nelegalno dopremanje, čak ne da kažem i komunalnog otpada, kao što ste videli dosta se dogoni i otpada životinskog porekla. Održavanje deponije od 1. januara do 30. juna je javno komunalno preduzeće LIM iz Prijepolja, od 30. juna do 30. septembra je javno komunalno preduzeće usluga iz Priboja i od kraja septembra do kraja godine je javno komunalno preduzeće iz Nove Varoši.
Nove sigurnosne mere trebalo bi da spreče nelegalno odlaganje na ovu lokaciju pojedinaca, kao i njeno paljenje koje je relativno često. Javno-komunalno preduzeće Lim je raspisalo javnu nabavku za održavanje i saniranje deponije Duboki potok, koju je ovo preduzeće već presulo sa 3000 kubika zemlje kako bi moglo da funkcioniše. Prostorno se proširuje, ide se još neki 50 metara uz ovaj potok postojeći, treba da se ucijevi, da se raskrči rastinje, da se onaj materijal koji je tu viška da se prebaci dole s kojim ćemo pravo presuti deo deponije i to je to. Rok za izvršenje tog posla od uvođenja izvođača u posao je 20 dana. Proširenje tela deponije je neminovno da bismo mogli da primimo te količine otpada za vremenski period koji je predviđen da Prijepolje odlaže to dok se ne uradi transfer stanica i dok se ne krene sa reciklažom tog otpada. Nije to nimalo lak jednostavan posao, velike su količine otpada, tu trebaju snažne mašine da bi mogle to da opšte zaravne i da se rade adekvatno održavanje na tome. Od petka ćemo vidjeti da uvedemo ta dežurstva, neće biti nimalo jednostavno jer nije jednostavno organizovati iz Prijepolje i Nove Varoši da dođu zaposleni tu i da dežuraju, ali prosto moramo s obzirom da vidimo da je neka pogrešna praksa da ljudi dolaze namerno ili slučajno i pale tu deponiju i prave problem. Mi smo svesni problema i ekološkog i ljudima koji prave u neposrednoj okruženju tu što žive na deponiji, ali zajedničkim snagama pokušavamo da rešimo problem na najbezbolniji način. Nadam se da ćemo tome i uspjeti. O procenama koliko se tona otpada svakodnevno ovde deponuje, direktori komunalnih preduzeća nisu mogli da daju preciznu informaciju, ali je činjenica da opština Prijepolje ima veće količine od druge dve opštine zajedno. Uporedo sa održavanjem ove deponije, opština Prijepolje realizuje projekat rekultivacije deponije Stanjevine i učestvuje u izgradnji transfer stanice Banjica u Novoj Varoši, odakle bi za dve godine recikliran otpad trebalo da krene put Užičke deponije Duboko. Nezavisno udruženje novinara Srbije uz podršku ambasade Sjedinjenih Američkih Država 16. godinu za redom dodeljuje nagradu za istraživačko novinarstvo koja od prošle godine nosi ime po novinaru Dejanu Anastasijeviću. Nagrada za istraživačko novinarstvo NUNS-a dodeljuje se u tri kategorije: elektronski mediji, štampani mediji i online mediji. Za nagradu mogu da konkurišu autori radova koji su objavljeni u medijima u Srbiji od 20. aprila 2020. do 20. marta 2021. godine. Krajnji rok za prijavu na konkurs je 30. mart. Radove može prijaviti sam autor, njegov urednik ili kolega. Nagrada se dodeljuje za istraživačke novinarske radove koji se bave temama od izuzetne važnosti za građane teritorije na kojoj se medij distribuira, emituje ili koristi i otkrivaju i dokazuju nepoznate činjenice do kojih su novinari došli sopstvenim radom. Informacija o tri nominovana rada u svakoj kategoriji biće objavljena na sajtu NUNS-a, a pobednici će biti proglašeni na samoj svečanosti dodele nagrada. Pobednici u sve tri kategorije biće nagrađeni sa po 100.000 dinara. NUNS će objaviti koji radovi su nominovani najmanje nedelju dana pre svečane dodele nagrada, koja će se organizovati povodom Dana slobode medija 3. maja. Prošle godine nagrađeni su Adam Santovac za dokumentarni film Megadiplomac u produkciji televizije N1, novinari Aleksandar Đorđević i Jelena Veljković za serijal tekstova redakcije Birna, otac ministra policije, povlašćeni trgovac oružjem, i Vuk Cvić za serijal tekstova Afera Krušik, objavljenih u nedeljniku NIN. Sve informacije o konkursu i uslovima mogu se dobiti na web strani NUNS-a putem e-mail adrese program@nuns.rs ili na telefon 066 8822 001. Za izradu projektno-tehničke dokumentacije za rekonstrukciju i izgradnju vodovoda u Kolovratu, Jabuci, Kamenoj Gori, Hisardžiku i Aljinovićima, opština Prijepolje javnom nabavkom opredelila je 4 miliona 700.000 dinara, dok će sanacija putnih pravaca u Ivanju, Suvodolu i Drenovi koštati ukupno 2 miliona 800.000. Za izradu tehničke dokumentacije za trasu vodovoda od rezervoara Jezdovića Kosa do rezervoara u naselju Ravne kod Čovića Kuća, javnim pozivom planirano je 950.000 dinara. Koliko je opredeljeno i za izradu projekta za cevovod od kaptaže Orovo do rezervoara Boško Buha i kaptaže i crpne stanice Junčevići sa potisnim cevovodom do rezervoara Boško Buha na Jabuci. Za nabavku usluge izrade tehničke dokumentacije za snabdevanje vodom naselja Kamena Gora opredeljeno je 900.000 dinara.
dinara, a za izradu urbanističkog i idejnog projekta snabdevanje vodom naselja Hisardžik 1 000 000 dinara. Za projektno-tehničku dokumentaciju za rekonstrukciju i dogradnju vodovodne mreže u Aljinovićima izdvojeno je 900 hiljada. Izrada projekta za rekonstrukciju i dogradnju vodovodne mreže naselja Purića Potok koštaće 1 238 000, a ugovor je dodeljen firmi Vodoprojekt DOO iz Beograda. Ugovori za sanaciju i rehabilitaciju putnih pravaca u Ivanju, Suvodolu i Drenovi dodeljeni su firmama MPP Jedinstvo AD Sevojno i SGRP 2M DOO iz Užica. Radovi na sanaciji deonice Ivanje Mejtev košta će 494 hiljade, sanacija dela puta Suvodo prema Kozicama oko 750 hiljada, dok je procenjena vrednost radova na rehabilitaciji i sanaciji postojeće putne mreže u mesnim zajednicama Prijepolje i Drenova nešto više od 1 500 000 dinara. Sportski savez Prijepolje 2020, koji je aktiviran krajem prošle godine, nedavno je postao članica Sportskog saveza Srbije, najveće sportske organizacije na Balkanu. Tim povodom, generalni sekretar novoformiranog saveza održao je konferenciju za medije na kojoj se pričalo o prilikama u prijepoljskom sportu i planovima saveza u narednom periodu. Konferencija je održana u renoviranim prostorijama Sportskog saveza Prijepolje 2020, za čiju rekonstrukciju su 600 hiljada dinara donirali brojni prijatelji sporta. Generalni sekretar novoformiranog Sportskog saveza Luka Šuljagić istakao je da je prijem u Sportski savez Srbije velika stvar kako za savez, tako i za celokupni prijepoljski sport. Za sada je Savezu pristupilo 13 klubova, a još njih 7 je podnelo zahteve koji će biti usvojeni na prvoj narednoj sednici. Sportski savez Prijepolje će sigurno uvek u budućnosti uredno voditi računa o svojim članicama. Oni klubovi koji nisu članovi Sportskog saveza Prijepolja, jednostavno nemamo ih u evidenciji, ne znamo šta rade, ne znamo čime se bave, ne možemo im, nažalost, pomoći. Jedini način za dobru komunikaciju i saradnju je taj. Tako da, želim da se klubovi podredan izmire, da se spusti lopta u žargonu sportskom i da ova naša kuća ovde, sportska kuća, bude pozitivna i da služi za proslavljanje pobjeda i sportskih uspeha, a ne za razmirice, kao do sada. Članstvo u Sportskom savezu Prijepolje je neophodan uslov da bi jedan klub aplicirao za sredstva iz budžeta, a za te namene ove godine je izdvojeno oko 20 miliona dinara. Svi njihovi predlozi, to je aplikacioni formulari, će doći ovde, a odavde će biti odneti u opštinu i predati na pisarnicu opštine kao zahtev lokalnoj samoupravi za finansiranje. Tako da, to je jedna od vrlo bitnih stavki. Ove godine će sredstva biti dobijana, oni koji budu dobijali, nesmetano, to jest nezavisno od toga da li su članice ovog saveza ili nisu, zato što su oni aplicirali za sredstva preko starog saveza. I ne može im se sada uskratiti pravo da dobiju sredstva. Ali već od naredne godine, znači sredstva za 2022. godinu, moći da se dobiju samo pod uslovom da su podneta preko Sportskog saveza Prijepolje 20, tako zakon kaže. Veliki problem sa kojim se prijepoljski klubovi iz godine u godinu suočavaju jeste što se sredstva dobijaju kasno, prošle godine tek u maju, kada su prvenstva već bila završena. To je razlog što klubovi ulaze u dugovanja i pozajmice, a neki su prinuđeni da podižu i kredite. Moja velika želja je da sredstva naredne godine budu isplaćena u januaru, kad i u svim ostalim gradovima. Ove godine to je zaista bilo nemoguće. Bilo je nemoguće jer se sve promenilo u Prijepolju, od vlasti do sportskog saveza, i jednostavno ono što je zatečeno je, najblaže rečeno, bilo haotično. Trebalo nam je vremena da se organizujemo, da formiramo komisije koje su formirane i koje odlično rade svoj posao. Komisija za kontrolu utrošenih sredstava je završila svoj deo posla. Budžetska sredstva koje su klubovi dobili za 2020. godinu u dobroj meri nisu dobro opravdana. Stav lokalne samouprave je taj da klubovi koji nisu opravdali sredstva u skladu sa zakonom, koji su jednom rečju nenamenski opravdali sredstva dobijena od strane lokalne samouprave, će biti drastično kažnjeni za što se tiče naredne godine. A do koje mere će ići pomenute sankcije, procenit će opštinsko veće, predsednik opštine i pravna služba, ističe Šuljagić. Želim da se ne iznenadite ako bude rezova, jer rezovi jednostavno izgleda da moraju da se desi. Moraju da se desi i to je stav lokalne samouprave, ja sam tu da taj stav negde i prenesem. Dakle, ovih dana se radi na tome, utvrđuje se koliko su koji klubovi u neopravdali sredstva, bit će traženo od klubova najverovatnije da se sredstva vraćaju u budžet, oni klubovi koji to budu mogli da ispune bit će financirani naredne godine, oni koji ne budu bit će u problemu. Meni je žao zbog svega toga i jako mi je žao jer sam tu da pomognem klubovima kao generalni sekretar Sportskog saveza.
i uvijek ću se truditi to da radim. Ali jednostavno velika je razlika, treba napraviti razliku između toga da se klubu pomaže u onom pravom smislu. U onom pravom smislu da se pomogne toj deci, tim roditeljima koji možda plaćaju neke članarine, koji finansiraju odlaske na put te dece ili koja ih daju nama trenerima, jer sam ja između ostalog trener, u ruke svoju maloletnu decu da mi ih nekako vaspitavamo i... Šuljagić ističe da će Savez u budućnosti raditi na ukrupnjavanju klubova da bi zaživeo sistem jedan sport, jedan klub, što je i želja opštinskog rukovodstva, jer će na taj način klubovi dobijati mnogo veća sredstva, a samim tim i ostvarivati mnogo bolje rezultate. Vikend akcija u S-Commerce marketima. Oslić Hek, svaki komad posebno uvijen, 319 dinara po kilogramu. Kafa Moja Kraljica, 200 grama, 129. Valc krem mešavina mlečnog i kakao krem proizvoda, 500 grama, 179. U četvrtak nas očekuje uglavnom oblačno i hladno vreme uz čestu pojavu kiše i lokalnih pljuskova. U višim predelima moguće je i slab sneg. Jutarnja temperatura -4, dok maksimalna dnevna neće prelaziti 5.5 Celzijusove skale. U petak prestanak padavina, ali i dalje oblačno uz povremene sunčane intervale. Za dane vikenda meteorolozi ponovo prognoziraju na oblačenje sa kišom uz dalji pad temperature koja će se kretati oko 3.5 Celzijusove skale. Slično vreme očekuje nas i početkom naredne sedmice. U nastavku slijedi pregled najvažnijih događaja koji su obeležili ovo izdanje emisije Vesti. Porast broja pregleda u dečijoj COVID ambulanti. Samo u martu do sada pregledano 214 dečaka i devojčica, trećina pozitivna na virus. Još 22 osobe u Prijepolju pozitivne na COVID-19. Podaci su Zavoda za javno zdravlje Užice. I dalje raste broj pregleda u COVID ambulanti Prijepoljskog doma zdravlja. U Srbiji od posljedica infekcije preminule 32 osobe, dok je zabeleženo skoro 5.500 novih slučajeva infekcije. Nesanitarna deponija Duboki potok u Druglićima, gde komunalni otpad odlažu opštine Prijepolje, Priboj i Nova Varoš, trebalo bi da dobije čuvara, ulaznu rampu i video nadzor. Raspisana javna nabavka za izradu projektno-tehničke dokumentacije za rekonstrukciju i izgradnju vodovoda u Kolovratu, Jabuci, Kamenoj Gori, Hisardžiku i Aljinovićima. Prijem u Sportski savez Srbije i situacija u prijepoljskom sportu bile su glavne teme konferencije za medije koju je u obnovljenim prostorijama održao generalni sekretar Sportskog saveza Prijepolje Luka Šuljagić. U četvrtak oblačno i kišovito vreme, maksimalna dnevna temperatura do 5 stepeni. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti televizije Forum. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Želimo vam svako dobro.